Svi oni koji žive na selu mlađe su dobi, ne obrazuju se i daleko su od tržišta rada, dio su takozvane NITE skupine koje se želi pomoći u pronalaženju posla na selu. Upravo je to i osnovni cilj projekta Suncokret ruralnog znanja i poduzetništva Hrvatske udruge za turizam i ruralni razvoj, za koji je iz Europskog socijalnog fonda i državnog proračuna povučeno bespovratnih 1.680.000 kuna. 65 je korisnika iz 3 županije, Osječko-baranjska, Splitsko-dalmatinska i područje grada HZZ-a grada Vukovara. Kroz 2 godine radit će se s njima kroz formalno i neformalno obrazovanje i u konačnici očekujemo dio zapošljavanja nekolicine njih, odnosno samo zapošljavanja po mogućnosti na OPG-u u ruralnom turizmu ili kod nekog drugog poduzetnika. Partneri i suradnici na projektu su područni zavodi za zapošljavanje, Ministarstvo poljoprivrede, lokalne akcijske grupe i jedinice lokalne samouprave. Jako smo sretni što možemo sudjelovati kao mi je direktno partneri, ali sudionici u ovom projektu i mislim da je jako dobar projekt i pohvaljujem evo gospođu Dijanu Katicu i njezinu udrugu koja se uključila u projekt našu županiju i mislimo da ovdje ima jako puno krajnjih korisnika, znači mladih ljudi koji se mogu uključiti u ovaj projekt koji možemo obrazovati, prekvalificirati i dati im neka dodatna znanja i naravno kraju posao. Do zainteresiranih korisnika tek treba doći, a u planu je na području Osječko-baranjske županije uključiti ih 25.